Ekometar. Emisija o ekologiji, životu u skladu s prirodom. Subotom u 7.30, dva puta mjesečno. Zelene minute na Laganini FM-u. U današnjoj emisiji razgovaramo s doktorom Ivicom Samardžićem, ravnateljem javne ustanove za upravljanje zaštićenim područjem Požeško-slavonske županije. Hvala što ste nas pozvali, bit će nam drago da budemo gost po temama o pitanju prirodoslovlja. Za početak recite nam nešto o ustanovi na čijem ste čelu, onako ukratko koje su glavne zadaće. Očuvanje prirodne baštine, njeno promicanje i zapravo ovaj naš prostor koji u našem Slavonskom gorju i u našoj kotlini je još uvijek relativno očuvan, dakle još uvijek imamo čiste vode, čisto tlo, imamo čist zrak za razliku od drugih područja i zapravo jedno bogatstvo biljnog i životinjskog svijeta koje svakim danom sve više otkrivamo i upravo to želimo štititi i prezentirati na pravi način i zapravo isticati to kao jednu strategiju za budućnost, jer upravo ta očuvanost i naša prednost u odnosu na druge dijelove Europe, a za koju još nismo uvijek dovoljno svjesni i još uvijek dovoljno ne obraćamo pažnju u takvoj jednoj strategiji za budućnost. Ovih dana zamijećena je jedna roda kod Kauflanda u Požegi, a javna ustanova za upravljanje zaštićenim područjem Požeško-slavonske županije od 2010. provodi monitoring bijele rode. Evo, možete li reći nešto o tom programu? O toj rodi kod Kauflanda prvo želimo zahvaliti svim građanima koji su nas zvali, bilo više poziva, već imamo nekih 5-6 dana da pratimo što se s njom događa. Uglavnom radi se o ptici koja je izostala od selidbe, a to vjerojatno iz razloga što sama procijeni da ili nije u dobroj kondiciji ili se radi o ozljedi. Ako su ozljede teže i ako se ptice mogu uhvatiti, onda ih zbrinjavamo u azilu za ptice koji se nalazi u Rušici kod Slavonskog Broda i s njima imamo već praksu da svake godine gotovo, ne radi se samo rodama, ali radi se i o drugim pticama koje primijetimo ozljeđene gdje tamo budu na oporavku i kasnije ih vraćamo u prirodu. Dakle, svake godine je to normalna pojava da se događaju nesreće i takve ptice zbrinjavamo. Situacija kod naše ove požeške rode, kod Kauflanda je takva da trenutno je ona dovoljno vitalna i dok god je u takvom stanju ne trebaju ni plašiti ni uznemiravati. Ako procijenimo da ju se može uhvatiti, pokriti nekom krpom i staviti u kutiju i odvesti za azil, mi ćemo to učiniti. Međutim, dok god ptica može samostalno obavljati osnovne funkcije, dotle ju ne treba dirati. Dakle, obzirom da nije česta pojava da rode ostaju preko zime na našem području, ovo je situacija u kojoj ptica koja ima dovoljno hrane, njoj nije problem preživjeti. Njoj nije problem zima, ali kad dođe do zaleđivanja vodenih površina, pogotovo orljave ili staništa u kojem ona pronalazi hranu, onda može nastupiti kritični period. Dakle, zima joj nije problem, nego problem je hrana, međutim vidimo da čak i dobri ljudi i hrane usput i za sad je situacija takva da ju najbolje ne dira dok se ne ukaže situacija za neko drugo rješenje. U takvim slučajevima, kada građani zamijete neku takvu vrstu zaštićenu, što trebaju napraviti? Trebaju se prvo javiti vama? Da, najbolje da se jave nama i mi imamo stručni tim koji takve ptice zbrinjava. Procijenimo situaciju, ukoliko treba i pojačati sa drugim stručnjacima, koji ornitolozima koji se isključivo bave, uvijek od njih tražimo i dodatne informacije ako je to potrebno. Nastavimo te ptice uhvatiti i zbrinuti, dopremiti do azila. Evo, imali smo prošli godina i dosta situacija sa mladim sovama koje ostanu bez roditelja. Nije jednostavno ih uvijek uhvatiti, jer kad procijenimo da same ne bi preživjele, onda donosimo odluke o takvim rješenjima. Evo, za ljude koji nađu takve, pogotovo rodu, s čime smiju hraniti, s čime ne smiju, što smiju raditi oko nje, a što se ne smije? Uglavnom, najbolje se javiti nama i mi ćemo se dalje pobrinuti za takvu pticu. Imali smo više slučajeva gdje je bilo i ozljeda krila, gdje je bilo i ranjenih ptica u prometu, gdje ih čak i nismo mogli ni uhvatiti. Roda je vrsta koja je dosta bliska čovjeku i to od davnih vremena. Dakle, ona se ne boji, ona prilazi i ona će i prihvatiti hranu. I najbolje je zbrinuti na mjestima gdje to rade profesionalno, a dakle, obzirom da imamo takav azil, mi već imamo uhodanu priču na koji način životinje najbolje pomoći, zbrinuti ju i na kraju, nakon oporavka, vratiti u normalan život. Možemo sad malo o tom programu monitoringu. Provodi se od 2010. Evo, možete li objasniti kako je to sve krenulo i na što se sve odnosi? Od 2010. godine u ustanovi se provodi monitoring ili stalno praćenje stanja roda na području naše županije kojom upravljamo.
Mi trenutno nadziremo nekih 40 aktivnih gnjezda koje se nalaze uglavnom na cijelom teritoriju županije i uglavnom na područjima koja su vezana uz rijeke, jezera, ribnjake, vlažna staništa, jer rode upravo pronalaze najviše hrane na tim mjestima i na tim mjestima se i najbolje i razmnožavaju i pripremaju za selidbu, za let. Uglavnom se to odnosi na najveći dio oko ribnjaka Poljana, gdje imamo jedno selo koje je baš poznato kao selo roda, to je Marino selo, otprilike isto nešto što je i Čigoč poznat u Lonjskom polju. Dakle, mi tamo imamo konstantno od 11 do 14 aktivnih gnjezda. To je isto selo u zaleđu ribnjaka kod Poljana, tako da rode tu imaju dovoljno hrane i to je razlog zbog čega su tamo opstale. Ali isto tako bilježimo i pojedinačna gnjezda, i možemo napomenuti da u našem kraju ih ima i u Mihaljevcima, Trenkovu, Kaptolu, Pavlovcima, Skenderovcima, u zadnje vrijeme i u Biškupcima, Brestovcu, Eminovcima, Tekićima, Zarilcu, Frkljevcima, Brodskom Drenovcu, Kneževcu, Migalovcima, tako da to je samo ovaj dio koji je u našoj Poljskoj kotlini. Iako tu isto moramo reći da nekad je tih gnjezda bilo daleko više. Evo konkretno možemo na primjeru jednog prigradskog sela Kuzmice reći da prije 20 godina je uvijek bilo 3 gnjezda na školi, na trgovini, na dvorcu. Međutim, 20 godina više nema. Razlog tome je upravo nestanak tih vlažnih staništa otkako se Orljava kanalizirala, dakle pretvorila se u kanjon. Voda brzo otiče, nema više tih meandera, nema plavljenja i nema više toj količine riba i žaba, zmija čime se roda hrani, nema ni toliko miševa ni skakavaca. Uništavanje staništa zapravo se i smanjuje brojnost. Mi isto tako u 10 godina bilježimo blagi pad broja gnjezda, iako moramo reći da svake godine bilježimo i značajan prirast između 2,2 do 2,5 ptica po gnjezdu. Brojimo i mlade, brojimo i pomladak i svake godine rode između 2 do 5 mladih donesu na život. Dakle, to je taj prirast. 5 je rijetkost, iako imali smo i u prošloj godini, prije 4 godine slučaj da u jednom gnjezdu, evo lani je bilo kod Čaglina, prije 5 godina u Lipičkom kraju, tako da je i to događaj dosta zanimljiv da može biti i 5 mladih. Rodačak može nositi i do 7 jaja, ali isto tako ako procijeni da krene loša kalendarska godina, ako krenu kiše i ako procijeni da nema hrane, zna i izgurati po koje jaje iz razloga da preživi optimalan broj koja ono procjenjuje da ima za prehraniti. Roda sjedi na jajima 33 dana, cijelo vrijeme brinu o njima i mužjak i ženka i uvijek je prva 3 tjedna nakon što se izlegu, jedan roditelj ih grije i pokriva krilima i one su poznate po svom klepetanju, dakle ptice koje nemaju svoje pjevalo, nego komuniciraju klepetanjem i to uglavnom razmjenjuju informacije između mužjaka i ženke kad jedno drugo izmjenjuju u gnjezdu. Dakle, ti mladi iz gnjezda izlaze negdje početkom 8. mjeseca, dakle to je trajno, više se i ne vraćaju jer su dovoljno jaki, jer krajem 8. mjeseca već se pripremaju za let. Onda se grupiraju u nekoliko 10, pa čak i 100 ptica na staništima gdje imaju skup i onda kreće ta selidba. To je isto posebna tema koja je jako zanimljiva i koja se još uvijek istražuje, ali evo, naši stari su uvijek znali reći da krajem 8. mjeseca za Bartolovo se rode skupe i odlaze, isto tako kao što nam negdje oko 25.3. se vraćaju nazad. Dakle, kreću na daleki put za Afriku. Znači, rode, kako sam ja vas shvatio, se ne sele tipično iz temperaturnih razloga, nego iz prehrambenih. Tako je, da. Obzirom da kod nas dolazi do smrzavanja, one svoju hranu pronalaze na drugim mjestima planeta. U Europi zapravo bilježimo dvije velike grupe roda. Naše pripadaju ovoj istočno-europskoj grupi. Zapadno-europske idu preko Pirineja, preko Španjolske u Afriku, dok naše imaju točno svoj koridor kojim se kreću. Dakle, kad se skupe sve rode negdje krajem 8. zajedno sa pomlatkom, jer im mlade isto prvi put kreću na let, one moraju biti u grupama sa starima. Taj put je zanimljiv da one uglavnom dižu se ove posavske rode, jer kod nas su glavna područja Posavina, Podravina i mi smo kao, ajmo reći u Poljskoj kotlini, neko slijepo crijevo, jer u odnosu na Brodsku županiju, ako je kod nas 40 gnjezda, u Brodskoj županiji negdje 120, ali još 3 puta više u Sisačko-moslavačkom, dakle to Lonjsko polje je zapravo glavni bazen. Sve te rode uglavnom se u nekoliko grupa okupljaju i kreće put na taj koridor preko Dunava koji ide skroz preko Bugarske, negdje za Mali Aziju prelaze Bospor i onda preko Turske idu do Bliskog istoka, dakle
Sirije, Libanona, Izraela i u Egipat i tu stižu u Afriku, dalje lete uz dolinu Nila. E sad zanimljivo je da put dalje nastavljaju Izrael na jug preko Sudana i drugih afričkih država do Južnoafričke republike, da jedna grupa zabilježena nakon prstenovanja i GPS uređaja kojima ih se prati, da jedna grupa se zadrži oko Sudana i to pogotovo ako je velik urod skakavaca, znaju tamo i ostati, a jedna grupa skroz celi Južnoafričku republiku. Dakle, one povremeno na tom putu odmaraju i mogu izdržati u turnusima od 200 pa čak i do 600 km. Dakle, za put negdje do Sudana im treba oko 3 tjedna, ali recimo oko 6 tjedana im treba skroz dolje do Južne Afrike, samo da kažemo da taj put između 12 i 15 tisuća km, što je ovako nama ljudima nezamislivo da ptica može pogoditi isto gnijezdo na jednom i drugom mjestu i vratiti se gotovo, možemo reći, u isti dan. Ako dođe do poremećaja nekog nevremena ili u zadnje vrijeme znaju biti suše, proširivanje pustinja isto tako u Africi je značajno i promjena staništa, zna biti do nekih odmaka u danima, ako roda isto se vrati kasnije, ona se tad neće nesti jaja i neće se razmnožavati, nego će samo popravljati gnijezdo. Točno sve je vezano u dane, ona ima zabilježen svoj kod, točno kod kad što mora napraviti, ako napravi propust u nekom vremenu, onda dalje znači nanese jaja, jer mladi ne bi bilo dovoljno sposobni za let, ako ih do negdje početka osmog ne može izbaciti iz gnijezda da postanu samostalni. Zanimljiva je činjenica, znamo svi da se rode gnijezde na krovovima, dobiju li vlasnici tih krovova nekakvu naknadu? Što se tiče gnijezda roda, ona mogu biti teška nekad i preko tone. Naravno da dobiju naknadu, a ukoliko se radi na privatnim zemljištu, uglavnom rode se gnijezde na kućama, štalama, električnim stupovima. Mi svake godine zajedno sa Fondom za energetsku učinkovitost isplaćujemo po 700 kuna naknade za to, recimo taka neka ošteta, obzirom da ipak je to i određena masa koja utječe i na sam objekt, ali s druge strane ljudi su dosta pitovim prema rodama i rode su jako udomaćene, tako da tu postoji jedan suživot i evo to je neka naknada koja je više simbolična da se pomogne u očuvanju jedne takve zanimljive vrste koja je jako vezana za čovjeka od pamtivijeka. Pričali smo sada o bijeloj rodi, ali u našoj županiji viđene su i crne rode, evo ja sam osobno vidio jednu na sajmištu na Veličanki. Koliko je to proširena populacija kod nas i koliko je ugrožena? Ako smo rekli da bijele rode brojimo nekih 40 do 45 gnjezda, crne rode su puno rijeđe. Njih brojimo u vrlo malu broju parova, dakle to može biti 1, 2 do 3 para godišnje. One nisu toliko bliske ljudima kao bijele, boje se i teže se uočavaju i manje ih je. I mi uočavamo taj jedan par koji je u dolini Veličanke koja se proteže skroz gore do Dubočanke i do Jankovca. Isto tako i jedan par koji dosta često viđemo u okolici Zvečeva, ali i u području Brodskog Drenovca. Tako da crnu rodu se jako teže uočava. Isto tako molimo svako koji primijeti da nam to javi, to je jako isto zanimljiv podatak, jer one se za razliku od bijelih roda gnjezde u šumama i šikarama gdje je jako skrovito teško koje je pronaći gnijezdo. Dakle, ona ne ide na dimnjake i na objekte uz čovjeka, nego je puno teže do nje doći. Znamo da rode dosta mijenjaju partnere. Drži li onda ona priča, naša popularna, o klepetanu i malenoj vodu? Postoje ptice koje su vezane, gdje su partneri vezani cijeli život, za druge kod roda to nije slučaj. Dakle, mi ne želimo ovdje tu priču na bilo koji način ne bacati ljagu na tu romantiku, ali to je vrlo lako ustanoviti, moguće uvijek prstenovati rodu i zna se da li se radi o istom paru. Uglavnom je pravilo da prilikom povratka iz Afrike vraćaju se prvi mužjaci. Oni dođu 2-3 dana prije i oni uređuju gnijezda. I kad srede gnijezda, njima dolaze ženke. Često, dakle, dolazi do sukoba između mužjaka koji zauzme prvo gnijezdo. Dakle, povratak iz Afrike, da kažemo, ide manje dana, brži je nego što je to let za dolje. I kad, dakle, oni zauzmu tu poziciju, onda dolazi ženka već na uređeno gnijezdo. Radi se o tome da rode dosta često mijenjaju partnere. Teško je vjerovati da toliko godina ta priča traje, ali vrlo lako bi se ustanovila da se tijelo prstenovat rodu, onda bi znali točno gdje leti, kad se vraća, gdje boravi, gdje se koliko zadržava. To danas u današnjim uvjetima nije problem. Kada su se rode zapravo doselile u naše krajeve? Rode su zanimljive ptice jer su stalno vezane za čovjeka, dakle od prapovijesti su one bile vezane uz poljoprivredna područja gdje se obrađivala zemlja i uvijek je nekako sa čovjekom imala tu komunikaciju, njihov dolazak najavljivo kako smjenu godišnjih doba, tako i sa prinovama u obitelji. Roda u naše krajeve tek dolazi u zadnjih 200 godina. One su prvo bile vezane za Mezopotamiju i za taj Bliski istok gdje su
bile prve civilizacije. Međutim, ovaj prostor naše Kotline Gorja i cijela Slavonija do prije 200 godina bio 80% pokriven šumom. Ne dolazi u šumovite područje, nego u naselja, i tek dakle u zadnjih 100 do 200 godina su rode počeo dostati u naš kraj, kad su se počele krčiti šume. Današnji monitoring koji se u Hrvatskoj provodi, otprilike zna se da imamo oko 1200 do 1300 parova roda. Dakle, u Hrvatskoj se gnjezdi negdje oko 1300 parova bijelih roda. Većina se odnosi na panonski dio Hrvatske, vezano za poljoprivredna područja dolina velikih rijeka, Save, Drave, Dunava, od čega su u Posavini najveće populacije, gdje obitava gotovo polovica populacije roda, prema sadašnjim podacima oko nekih 570 parova. Rode trenutno ne pripadaju u kategoriji ugroženih vrsta, iako su to vrste koje mogu biti ugrožene. Dakle, one isto na svom dugom putu stradavaju, obzirom da prilikom zimovanja u Africi dolazi čak i do trovanja insekticidima koliko se truju velike najezde skakavaca kojima se one hrane. Isto tako treba spomenuti i ozljede na električnim stupovima, žicama, posljedične udare struje koje uzrokuju ugibanje. Isto tako stradavaju od krivolovaca. Evo, mogu samo prisjetiti, na nekim seminarima smo gledali neke zastrašujuće slike gdje ljudi hvataju i peku rode na ražnjevima. Uglavnom se to odnosi na područje Sirije, Libanona i područja gdje vjerojatno radi gladi ljudi rade i takve stvari. Tako da taj prirast koji mi imamo godišnje na našem terenu u Požegi, u Požeškom kraju, negdje do 2,5 rode po gnjezdu, dakle trebao bi doći svake godine do povećanja, ali očito da koliko se razmnoži, da toliko i tim dugim putem isto tako i strada. Da sumiramo, kada ljudi uoče rodu kao što je ova u Kauflandu, što nije otišla na zimski let, što trebaju učiniti? Najbolje da se obrate djelatnicima javne ustanove zaštićena područja u županiju. Naš dalji posao da tu pticu zbrinemo, da ju odvedemo u azil i dalje nakon oporavka ju normalno vratimo u normalan život. I još samo, s čime ju smiju hraniti, a s čime nešto, ne znaju ljudi što rode jedu, a što ne. Što se tiče prehrana, rode nisu puno izbirljive, love vrlo raznolike životinje, od većih beskralježnjaka, dakle od gujavica i kukaca, puževa i rakova, pa sve do žaba, punoglavaca, riba, zmija, guštera, glodavaca, čak i štakora. Tako da to nije problem, ali shvatimo to privremeno i najbolje zvati stručnu ekipu koja će dalje pticu zbrinuti, i to je pravi put. Dragi slušatelji, ovim riječima završavamo emisiju. Sve ste čuli, ako vidite rodu bilo gdje da nije odletila na zimski let, javite se u javnu ustanovu za upravljanje zaštićenim područjem Požeško-slavonske županije na broj 034-290-244. Gospodine Samardžić, hvala vam na razgovor. Hvala vam i pozdrav do nove teme. Ekometar. Emisija o ekologiji, životu u skladu s prirodom, zelene minute na Laganini FM-u. Emisija je sufinancirana sredstvima Fonda za poticanje pluralizma i raznovrsnosti elektroničkih medija.